Prate sport donio nam je mnogo medalja sa velikih takmičenja, pa slično očekujemo i od naših najboljih karatista koji se od 8. do 12. maja takmiče na 59. prvenstvu Evrope u Zadru. Grad košarke i dvorana koja nosi ime legendarnog Krešimira Ćosića biće sigurni smo dovoljno inspirativni za članove naše delegacije, a ovog jutra sa nama u studiju su direktor reprezentacije Miodrag Radunović i karatisti Nenad Dulović i Vladimir Mijač. Dobro jutro vam želim, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. Vidite, sad imam dilemu da li riječ da dam šampionima ili direktoru. Momci se neće ljutiti. Direktore, krenut ćemo od vas. Postavili ste visoko kriterijume. Od vas dobijamo medalje, očekujemo ih. Kakve su vaše ambicije za ovo predstojeće takmičenje i negdje kako je došlo do njega, šta je prethodilo? Ovo vam nije prva aktivnost ove godine. Evo, moram otkriti gledaocima da smo se malo spremali dok smo čekali da krenemo u program. Prije svega želim u svoje lično ime i ime Karate Saveza Crne Gore da vam zahvalim na pozivu. Hvala vam što podržavate i ažurno pratite sve aktivnosti Karate Saveza Crne Gore. Svakako ovo nije prva aktivnost. Mi smo godinu dobro otvorili, da kažem, rezultatski. Samo da se posjetimo Gruzije i 6 medalja sa kadetskog, juniorskog i U21 prvenstva Evrope, od čega smo imali čak 4 finala i 3 krunisana zlatom, znači srebrnu medalju, 2 bronze. Dakle, nakon toga prvenstvo Balkana za seniore koje je bilo u Podgorici, drugi put za redom crnogorska reprezentacija je bila najbolje plasirana. Tako da godina je dobro krenula, ovo je samo dakle nešto što je kontinuitet tog kvalitetnog i dobrog rada. Moram da vam kažem da smo krajnje se ozbiljno pripremali za prvenstvo koje predstoji. Reprezentacija predano radi, trenutno su završne pripreme u reprezentacije u borbama za muškaraca i žena u baru i završne pripreme u katama, dakle u Podgorici, tako da spremni idemo na prvenstvo Evrope, imamo ambiciju da uzmemo bar jednu od medalja. Tu je i Vlado Mijač koji je inače u kata timu koji je osvojio istorijsku medalju sa prethodnog prvenstva Evrope i donijeli su je posle 36 godina. Tako da oni ove godine definitivno ih očekujem na postolju. Nenad Dulović koji je također donio na prethodnom prvenstvu svijeta u Budimpešti srebrnu medalju, njega očekujem također na postolju. Tu su još Malović, Nemanja Mikulić, Nemanja Jovović, koji su svi pretendenti za osvajanje medalja. Dakle, Crna Gora ima sa kim da nastupi, nastupa ambiciozno, nastupa realno. Definitivno smo pozitivno opredijeljeni da donesemo bar jednu od medalja u Crnu Goru. Dobro, ja vas na ovom istom mjestu čekam sa medaljama kada se vratite. Naši momci su sjajni, tu nema priče, ali kakva je konkurencija? Koliko je teško i realno doći do medalje na evropskom prvenstvu? Kakva je konkurencija? Vidite, što se tiče konkurencije, definitivno je epicentar kvaliteta na svijetu u Evropi. On je generisan u Evropi. I maltene, prvenstvo Evrope ne može vam se desiti da u prva dva ili u prva tri kola ne iđete na nekoga koji je već osvajač evropske ili svetske medalje. Izazovno je, nije jednostavno. Međutim, opet vam kažem, bez obzira na tu konkurenciju i Crna Gora dolazi sa dobrim pedigreom osvajača, medalja, kvaliteta. To znaju i države u regionu, a to je već prepoznato i u Evropi. Tako da, bez obzira na konkurenciju i na to što je izazovno, mi idemo spremni i očekujemo rezultat. Tako je, vi ste pomenuli, Nenade, tebi je medalja na svjetskom prvenstvu donijela titulu i najboljeg sportiste Crne Gore. Da li ti je to dodatno opterećenje da sada na ovom narednom takmičenju opravdaš tu titulu i priznanje? Da, tako je. Kao što ste i rekli, ta svjetska srebrna medalja iz Budimpešte bila mi je ogromna čast i to mi je možda čak i najveći čin ono što sam htio da postignem u svojoj karijeri, a to je da budem najbolji sportista Crne Gore, barem jednom u toku svoje karijere, ali stvarno nemam neki osjećaj pritiska ili da kažem neke presije od strane toga da neko nešto očekuje od mene.
nego stvarno uživam u svom tom procesu i ovaj dio priprema je za mene koji je, baš sam uživao i radio na dosta nekih novih stvari na sebi. I ovim putem bi stvarno htio da se zahvalim i svim trenerima, Žarku Rakoviću, Dejanu Vujisiću i selektoru Almiru Cacunjaninu, takođe i Karate Savezu, što su se trudili da nam omoguće što bolje uslove za pripreme, što je neminovno i mnogo bitno za nas kao članove reprezentacije. Što se tiče svega ovoga za evropsko prvenstvo, mnogo je bitno da smo svi zdravi, da želimo da nastupimo onako kako smo mi zamislili i da smo svjesni da je to takmičenje velikog levela u karateu, kao što je direktor Miodrag naveo. Evropski kontinent je jedan od, možda čak možda i najbolji u svijetu što se tiče po ostvarivanju rezultata na svjetskim prvenstvima, na premier ligama koje su na svjetskom nivou. Tako da bit će teško. Neki prosjek takmičara je do 35 do 40 takmičara po jednoj kategoriji, tako da to nije ni malo lak posao, ali veliki naporni rad stoji za nas, tako da nadam se da neće biti nikakvih problema i iznenađenja. Vladimire, i u katama će sigurno biti jaka konkurencija. Da li ste razmišljali o konkurenciji ili idete spremno? Pa iskreno, svoj fokus ne dajemo puno na konkurenciju nego na sebe. Imali smo onako jako ozbiljan zadatak, kako mi, tako i Karate Savez i klub, da nakon te prošlogodišnje medalje pokušamo da podignemo to na još veći nivo, što smo i uspjeli. Dakle, mogu slobodno kažem da je i Savez odgovorio tom izazovu i naši selektori i klub, odnosno matični treneri. Tako da zaista onako spremni i motivisani na još većem nivou dočekujemo ovo evropsko prvenstvo. Ovo govorim ime tima, da pomenem samo momke, to su Arijan Kočan, Kenan Nikočević i Nikola Milić i selektorka Milena Milačić, kako je direktor rekao, s njom smo upravo i na pripremama ovdje u Podgorici. Zaista kad onako zdravi, posle toliko mjeseci priprema, dočekujemo prvenstvo, znamo da je u suštini sve odrađeno kako treba. Mogu li te zamoliti evo za nas laike da nam kaže šta se to najviše boduje u katama? I da li postoji različito rangiranje nekih, evo Nenadu je očigledno ovo pitanje nešto što se mora znati, pa ga je Možda iznenadilo, ja ali mene naučim zanima. nešto. Pa ne, karate su svakako specifična disciplina, ali i mijenjalo se kroz poslednjih 10 godina dosta i način suđenja, ali u suštini glavna stvar je postoje ti kriterijumi sudija po kojima se oni vode i daju ocjene, jer trenutno je suđenje na ocjenama. Tu su, da kažem, stavovi, odnosno taj tehnički dio izvođenja kata, odnosno pravilno izvođenje pokreta i tu su atletske sposobnosti, performanse, brzina, snaga, balans, disanje i toliko faktora utiče na tu ocjenu da zaista postoji mnogo stvari u toj jednoj kati na kojima treba da radimo. Znači, ne možemo se tu opravdati ili osloniti na onu sportsku sreću. Sve mora da bude gotovo matematički proračunato, kako sam te Pa, shvatila. naravno, faktor sreće uvijek postoji na ovaj ili onaj način Poželjen. i poželjen je to, slažem se. Ali, naravno, karate na toliko visokom nivou da, evo, rekli su već i za sam kvalitet takmičenja i takmičara, da morate, jednostavno morate da ste na tom vrhunskom levelu i da se te kockice poklapaju, među kojima i sreće. Tako je. Pomenuli ste malo prije pripreme, taj trenažni proces kako protiče. U najkraćem, imate li sve što vam je potrebno? Što se tiče ovih priprema za evropsko prvenstvo, smatram da je sve odrađeno sasvim dovoljno i korektno od strane selektora, od strane saveza. Tako da stvarno to Karate Savez se trudi da nam obezbijedi što bolje uslove, kao što smo i kažem, eto, od kad je ima možda čak i 2 godine novi predsjednik Predrag Perković stupio u toj ulozi predsjednika Saveza, donio je dosta noviteta zajedno sa direktorom Miodragom Radunovićem. I to nam mnogo znači. Mi to kao takmičari primijetimo, vidimo da se dešavaju stvari na bolje,
ali ne samo i po tome kako mi to vidimo, nego kako i ostali ljudi to oko nas doživljavaju, a to govore naši rezultati. Tako ljude, jednostavno naši rezultati koji su na visokom nivou, osvijeste ljude i vidi se da se dešava neki novitet i da je non stop neka aktivnost u pitanju koja je naravno pozitivna. Mnogo pozitivne energije, mlada ekipa, što je još jedna lijepa stvar u skoro cijeloj reprezentaciji i uvijek se držimo na takmičenjima i pravimo nekako neku pozitivnu energiju i gledamo sebe kao porodicu, ne kao prijatelje i to je mnogo bitno da bi se sačuvao taj odnos. Tako da ne sumnja da će ovo evropsko prvenstvo da proteče dobro, zato što smo uvijek tu jedni za druge, kao i što gledalci mogu da vide, što je meni kao takmičaru mnogo značilo i što me možda taj, da kažem, 10% dalo, a što je 10% u profesionalnom sportu mnogo, da pogura takmičare, kako motivacijalno, tako i psihički, i to sve utiče i stvara naše onako utisak nad pobjedama mnogo ljepši i Hvala bolji. ti, fino si dao odgovor na neko moje naredno pitanje. Pitala sam Vladimira šta se bode u katama, tebe sam htjela da pitam šta borac na ovako vrhunskom nivou mora da ima, ali upravo si ti otkrio taj tajni Da. sastojak i tih 10% ili 1% Da. koje je dovoljno da prevagne. Evo, momci su zaista fino kazali da kad je sve posloženo na zdravim osnovama i pravim vrijednostima, mora da ide naprijed i da nekako bude usmjereno ka uspjehu, ali isto tako ne možemo sami. Potrebna nam je i podrška države. Da li država adekvatno prepoznaje ovo što vi radite, vaše uspjehe? Jeste li zadovoljni tu? Pa prije svega dobro postavljen sistem u Karate Savezu Crne Gore je nešto što je za očekivati da daje rezultate koje daje. Znači, potvrda dobro postavljenog sistema su i rezultati koji su u svim uzrasnim kategorijama. Znači, mi se ne bavimo samo seniorskom, već od dječje do seniorske reprezentacije i nastojimo da kroz čitavi segment takmičenja u toku jedne kalendarske godine ispratimo sve radnje maksimalno odgovorno i profesionalno. Svakako, veoma je lakše i bolje kada uz sebe imate podršku države i kada oni imaju obzira za sve te naše aktivnosti i sve ono što nam je cilj. A to je da podignemo kvalitet karate sporta u Crnoj Gori, da osvojimo i najsjenija odličja. I ja ovom prilikom mogu da izjavim da je sada podrška države onako kako je priželjkujemo i kako je očekujemo i htio bih da zahvalim ljudima u Ministarstvu sporta na podršci i na razumijevanju za ove naše aktivnosti. To je sada sve kako treba za razliku na neki raniji period, sad je to stvarno na nivou koji je za poželjeti. Nešto što vas nakon Zadra očekuje? Ima dosta aktivnosti, znate, nakon ovog prvenstva Evrope u Zadru mi već imamo kraj maja, početak juna, balkansko prvenstvo u Istanbulu za najmlađe uzrasne kategorije. Nakon toga imamo kup Crne Gore, Montenegro Open, već na 8. 9. juna u BMX areni ovdje u Podgorici. Ovom prilikom želim i da pozovem sve naše ljubitelje sporta, borilačkih sportova, da dođu, da gledaju, da uživaju u predstavi najboljeg mogućeg kvaliteta i karatea, ne samo u Crnoj Gori, već će tu biti, ajde kažem, imena i osvajača najsjednijih odličija sa prvenstava Evrope i svijeta, zaista jedan sjajan sajam vrhunskog karatea i ovom prilikom ih pozivam da dođu. Što se tiče aktivnosti, nakon toga mi već imamo u oktobru prvenstvo Evrope za kadete, juniore, mlađe seniore u Veneciji, u Italiji. Nakon toga ekipno svetsko prvenstvo u novembru mjesecu u Španiji ove godine i po prvi put razdvojeno je ekipno od pojedinačnog, tako ta naredna dva
prvenstva svijeta u Veneciji, u Španiji su nam neki, ajde da kažem, target da sve radimo što možemo da što spremnije dočekamo i ta prvenstva i nastupimo onako kako se očekuje od Crne Gore, a to je na najvećem mogućem nivou. Čeka vas puno posla, vi ste negdje kad ste počeli da nabrajate to što vas očekuje u narednom periodu, pomenuli i najmlađe, pa se negdje, evo, za sve roditelje koji nas gledaju ovog jutra, nameće pitanje kada je pravo vrijeme, odnosno da li postoji, da se počne sa karateom. Onda ćemo kratko za kraj da čujemo Vladimira i Nenada kada su oni počeli da treniraju karate. Pa pravo vrijeme da se počne sa karateom je onda kada djeca sama osjete tu želju da uđu u neki sport, da počnu sa treninzima. Roditelji treba da ih dovedu i da im omoguće da pogledaju par treninga i da vide šta je to u stvari karate, a samim tim ja sam siguran kada djeca vide kako se trenira i koliko je djece uključeno u karate sport u Crnoj Gori i koliko se kvalitetno radi sa djecom u svim klubovima u Crnoj Gori, onda je nešto što je za očekivati da to dijete i ostane u sportu, jer opet kažem vam, karate možda i za razliku od drugih sportova, nešto što je dobro pravi veoma dobru bazu, dobar temelj za bilo koji neki naredni sport koje bi to dijete se opredijelilo ukoliko ne bi ostalo u karateu. Pravi sjajnu koordinaciju motoričke osobine, okretnost, brzina, eksplozivna snaga, dakle, i prije svega ta mentalna priprema, koncentracija, zdrava sredina u klubovima i kvalitetan rad kroz vrhunske trenere je garant da to dijete će zavoljeti i ostati u sportu. Hvala vam. Kratko, kako je počeo ovaj put do medalja? Pa, sa svojih 8 godina sam počeo treniran karate u karate klubu Bar, u klubu u kojem sam i dan danas. Možda u odnosu na moje vršnjake tad malo kasnije, jer su većina njih počeli sa 5 godina, što mi u početku, sjećam se na takmičenjima, malo stvaralo problem, zato što sam i već znali jače kate i malo jače pojaseve. Međutim, imalo je to i svoju prednost, što sam eto, malo zreli, da kažem, počeo treniram, jer sam od samog starta shvatao karate, a to je jako važno. Shvatiti karate znači da to nije samo sport u kojem se udara, u kojem su važne samo fizikalije i ne znam nija kako ga već kroz crtaće djeca zamišljaju, već je to vještina koja je i tekako mentalno utiče na naš razvoj. I zaista, ponavljam, od samog starta sam na taj način pristupio karateu i jako brzo sam u stvari počeo da ostvarujem napredak i da postižem rezultate već sa nekih, ne znam, 10 godina sam bio i član reprezentacije i bio na tom balkanskom prvenstvu, tako da tu je počela moja priča. Ljubav i žar prema sportu je iz dana u dan sve veća i veća. To bukvalno prelazi u neku obsesiju, mogu slobodno da kažem. Živim karate i zaista uživam u tom načinu. Hvala ti, nastavi tako. Nema na čemu ući. Pa ja sam čak i malo kasnije nego što je Vlado počeo. Ja sam počeo sa 11 godina, totalno slučajno. Eto, jedan moj prijatelj iz ulice mi je pokazivao tako te vještine. I to me mnogo zanimalo. Mene kao mali dok sam bio, mene je stvarno zanimalo. Mene što kao borilački sport. I jednostavno sam htio da budem dio nečega, pogotovo karate. I tako je počela moja priča u karate klubu Mladinac i danas sam tu i tu gradim karijeru. I tako sam počeo malo po malo i nakon eto godinu dana, možda malo i više, sam postao prvak Balkana za dječji uzrast. I to je nekako osvijestilo i moje roditelje kao i mene samog da bi trebao možda time da se bavim u budućnosti i da treba da nastavim taj put. I tako je malo po malo dolazilo, bilo je tu i prepreka, bilo je i uspona i padova, ali to je sve nešto što nas čini ljudima i stvarno mislim da je karate jedan sport koji vas tako kao osobu napravi jačom i čega god da se dohvatite da radite, imat ćete samo u priliv neki samopouzdanja i želju da se dokažete. Tako da stvarno smatram da je to jedan dobar potez djecu usmjeriti ka tome i nema greške. Tako da sigurno je to broj jedan sport onako za djecu kao što ste napomenuli za motoriku i
tako dalje, te neke prednosti karata. Momci, hvala vam najljepše na gostovanju. Hrabrost, rad, red, disciplinu imate. Meni ostaje samo da vam poželim sreću u Zadru, ali i u svemu što slijedi nakon Zadra. Hvala vam.